Danas imamo veoma složenu situaciju na nivou Bosne i Hercegovine. Ona će ostati u idućoj godini. SNSD neće se vratiti u institucije Bosne i Hercegovine sve dotle, dok iz pravnog prometa ne budu isključene intervencije u krivični zakon. Nas ne interesuje na koji način će to se desiti, niti imamo prijedlog na koji način to može ići, ali to sigurno neće značiti da ćemo mi ući u parlament i tamo odlučivati o tome, dok to nestane iz pravnog prometa. Nek oni koji su to zabrljali, nek oni gledaju kako će to eliminisati i kada to urade, mi ćemo se vratiti u zajedničke institucije, do tada nećemo se vratiti i nećemo odlučivati. SNSD danas potvrđuje na sjednici da Bosna i Hercegovina nema visokog predstavnika, niti ima OHR i da odluke koje je takva struktura koja sebe predstavlja lažno da jeste, za nas nisu obavezujući i da ih nećemo poštovati i nema potrebe da ih poštujemo i ne radi se o poštovanju, nego bilo kakva odluka iz tog mjesta koje sebe legitimiše na taj način je kriminalna i van prava i van Dejtonskog sporazuma. Prva je ona koja je vezana za proslavu i obilježavanje 9. januara, u kome slavimo 30 godina Republike, koja je ostala, opstala, izdržala sve ovo zato što je bila voljena i podržana prije svega od svih građana i ljudi koji žive u Republici Srpskoj, prije svega srpskog naroda. I u tom pogledu mi smo planirali niz aktivnosti o tome, ali to možete da pratite i da vidite na obaveštenjima koje daje organizacioni odbor za održavanje ovih manifestacija. Vjerujemo i pozivam sve građane Banja Luke i čitave Republike Srpske da 9. januara budemo zajedno okupljeni ovdje u Banja Luci kako bi pokazali našu sabornost i naše jedinstvo.